من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هلا الله غسبدار سي سيتوا koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Hvala Allahu koji nas je počastio jednim principom u svojoj knjizi. On je to spomenuo, a on glasi: la in shakartum la azidannakum, ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati, kaže Allah uzvišeni. A zato neka je sva zahvala i hvala gospodaru svih svjetova, Allahu dželešanu. Salavat i selam, mir i spas neka su na Allahovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji svjedoče najiskreniji, najljepši šehadet: la ilaha illallah Muhammeda rasulullah, sve do sudnjega dana. Draga moja braćo i cijenjene sestre u dini islamu, assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima, riječima i dijelima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onim što su do nas prenijele najbolje generacije insana koji su hodile dunjalku. Večera se nastavljamo družiti sa 877. hadisom i u poglavlju koji nosi naziv vrijednost kupanja petkom, a zatim da li su dijete i žena dužni prisustovati džuma namazu. Mi ćemo danas spomenuti samo ovaj prvi dio, a u naredna dva hadisa će se govoriti o ovom propisu, dakle o djeci i o ženama i njihovom prisustvu na džuma namazu. Prije nego što išta kažemo, ja vas zamolio da se jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buhariju, čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridvan ilahi ta'ala al-Fatiha. Kao što smo čuli samoga naziva, naslova današnjeg, dakle vrijednost kupanja petkom, odnosno vrijednost uzimanja gusula. Danas ćemo dakle govoriti o čistoći, o onim fikskim finesama koji se tiču gusula, kupanja, čistoće, ali na samom početku htio bi sa vama da podijelim nekoliko kuranskih ajeta kako bi i sebi i vama koliko toliko u ovom trenutku barem malo poboljšali svijest o čistoći. Uzvišeni gospodar u suri El-Bekare u 222. ajetu između ostalo kaže: inna Allahe yuhibbu tawabine wa yuhibbu al-mutatahirin. Zaista Allah voli one koji se kaju za grijehe i zaista Allah voli one koji se čiste. Vidimo dva aspekta čistoće. To je čišćenje duše i čišćenje tijela. I to je ono što nas je naučio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je kazao: čistoća je pola imana. Subhanallah. Čistoća, to je, kaže, pola imana. Zato što čistoća uvjetuje drugu polovinu. Ako ćeš da obaviš namaz, moraš imati abdest. Moraš biti čist. Ne znam, kada bi se probudio u nečistom stanju, taj dan, jel tako, morao bi se okupati, ne bi mogao da ispostiš do kraja, ako se ne okupaš. I tako dalje, da ne nabrajamo sada. Ali, dakle, učenjaci su kazali da iz kog razloga, dakle, čistoća pola imana, zato što ona uvjetuje drugu polovinu čovjekovog vjerovanja. Dalje, uzvišeni gospodar u suri Teube, kada govori o muslimanima, o vjernicima, koji klanjaju u mesdžidu, u džami koja je napravljena, dakle, na takvaluku, na svijesti o Allahu dželešanuhu, kaže: u njoj su ljudi koji se mnogo čiste. Pa ponavlja: zaista Allah voli one koji se mnogo čiste. U Kur'anu su posebne kategorije ljudi spomenute, one koje Allah voli. To su, jel tako, oni koji su svjesni Allaha, koji su saburli. Evo vidimo između ostalog, dakle, koji se oslanjaju na Allaha i tako dalje. Mnogo je kur'anskih ajeta, dakle, oni koje Allah dželešanuhu voli, ljude, osobe, osobine naše.
Između ostalog, Allah uzvišeni voli one ljude koji se mnogo čisti, koji održavaju svoju čistoću. Ovo je veoma važna tema. Nekada smo i mi muslimani, po im se malo potisnuli. Naši preci stari bi govorili, mogao si prije, kaže, kod nas da prepoznaš avliju kršćana jevreja od naše muslimanske avlije. Bile su, kaže, čišće, ljepše i urednije naše avlije. Dok danas to, kaže, nije slučaj. Danas je to sve barabara. Onoga trenutka kada čovjek zapostavi nešto, smatrajući da to nije toliko važno, kako bi mi znali kazati, tek onda to može čovjeku tako da se obori na njega. Zato nijedan aspekt, nijedan segment islama, posebno ovih kategorija koje Allah voli, ne smijemo zanemariti. I moramo o tome itekako dobro voditi računa. Kada Imam Gazali govori o čistoći, on kaže postoje 4 stepena čistoći. 4 stepena čistoći. Kaže, prvi od njih jeste čistoća tijela od nečisti. Dakle, prvo ovo što mi, jel tako, vidimo. Da čovjek čisti tijelo kada čistimo abdestom, gusulom i tako dalje. Kaže, druga čistoća jeste, kaže, čistoća tijela, odnosno čovjekovih organa, od grijeha. Dakle, da čuvaš svoje ruke, noge, jezik, sve organe koje imaš, da ih čuvaš da ne upadneš u grijeh. Kaže, to je druga čistoća, to je drugi stepen, drugi level. Kaže Imam Gazali, treća čistoća jeste čistoća srca čovjekovog. Dakle, da čovjek čisti svoje srce. Pored toga, jel tako što neće u grijeh, treba da se trudi da svoje srce čisti. Znamo onaj hadis, kada čovjek uradi grijeh, na srcu se pojavi crna tačka. Pa kada uradi dobro djelo, jeli, bijela, izbrši ga. Na taj način, kad čistimo srce dobrim djelima, istighfarom, traženjem oprosta. I kaže Imam Gazali, posljednja čistoća od ove 4 i kao najveći stepen čistoći, jeste, kaže, kad čovjek očisti ciloga sebe, cilo svoje biće, pa kaže, ne zna ni za što drugo osim za Allah. Subhanallah. Kaže, na tom stepenu su bili vjerovjesnici, poslanici i odabrani Allahovi robovi. Tragom toga samo jedan detalj koji je ovako zaista fenomenalan, koji nam govori kako su naši velikani gledali na ovu četvrtu tačku. Kada su jednog insana upitali šta ti misliš, kakvo je tvoje mišljenje o tome kad nije bilo ništa osim Allah. Subhanallah. Smo nikad o tome razmišljali, recimo. O tom detalju. Kaže, šta ti misliš? Pitao njega kao alima da vidi kakav će mu odgovor dati. Kako je, kaže, bilo kada je bio samo Allah? Kaže njemu ovaj alim, što se mene tiče, i danas je tako. Subhanallah. Što se mene tiče, kaže, danas je tako. Kullu men alejha fan. Wa yabqa rabbuka dhul jalali wal ikram. Sve što je na dunjalku, sve što je na zemlji, prolazno je. Ostaje samo gospodar tvoj, plemeniti veličanstveni. Kaže, što se mene tiče, danas je, kaže, isto. Ništa. Ne računamo ništa. Pogledajte tih rezona. Pogledajmo kako su ti velikani gledali na Allaha i gledali na sve ostalo što postoji. Što vidimo i što ne vidimo. Kaže, što se mene tiče, i danas je tako. Ovaj hadis koji ćemo danas pročitati, rekli smo da je pod rednim brojem 877. Još jednom ćemo ponoviti, dakle, naslov, vrijednost kupanja petkom. Pričao nam je Abdullah ibn Jusuf i kazao da ga je objavijestio Malik, prenoseći od Nafija, a on od Abdullaha ibn Omera, radijallahu anhuma, da je Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, rekao, kada neko od vas bude htio ići na džumu namaz, neka se okupa. Kada neko od vas bude htio ići na džuma namaz, neka se okupa. Jedna zanimljivost koja se vezuje za ovaj hadis,
odnosno za ovaj lanac prenosilaca, a to su ova tri insana. Ima Malik, Nafi i Abdullah ibn Omer. U hadijskoj literaturi, kada ova tri insana se nađu ovako jedni za drugim, to se zove zlatni lanac prenosilaca. I Ibn Hajar el Askalani, jedan poznati hafiz hadisa, napisao je jedno dijelo u kojem je sabrao oko stotinjak hadisa, malo više jer se neki ponavljaju, u kojem je sabrao sve hadise koje prenosi ima Malik od Nafija, a on od Abdullaha ibn Omera. A za ovaj sened, to je kod nas ima također prevedena ta knjiga, profesor Fuad Sedić je preveo, možete naći također online, dakle, na PDF, 91 hadise u toj knjizi spominje. Imam Buhari za ovu trojicu insana, za ovaj lanac prenosilaca je kazao najispravniji sened je ono što prenosi Malik od Nafija, a Nafija od Abdullah ibn Omer. Subhanallah. Kaže, to je najispravniji sened. Najjači i najispravniji sened su ova trojica insana. I Ibn Hajar el-Askalani dodaje na ovo imama Šafiju. Kad imam Šafija prenosi od Malika, on od Nafija, a on od Abdullah ibn Omer. Zašto je važno spomenuti uvijek lanac prenosilaca? Jer naša vjera se zasniva na tome. Druge vjere su propale, izmijenjene su zbog ovoga. Što ne zna se, jeli, ko je od koga čuo, ko je šta kazao, neko je izmislio, neko je ubacio šta mu odgovara, neko je zaboravio jednostavno, nije tio da pogriješi, ali je pogriješio. Zato imamo, jel tako, dakle, u hadijskoj, posebno hadijskoj, dakle, terminologiji, imamo, dakle, ovaj lanac prenosilaca. I neka nam bude, dakle, ovo, ako možemo da zapamtimo, dakle, ovaj, to je zlatni lanac prenosilaca. Ova trojica insana kada se nađu i ti hadisi koji dolaze posle toga. Kada neko od vas bude tio ići na džuma namaz, neka se okupa. Još jedna zanimljivost je se spomenuti da ovaj hadis, ovaj koji smo mi sada spomenuli za džuma namaz, od Nafija prenosi 70 ljudi. I on je dosegao toliki stepen da kažu islamski učenjaci da ovaj hadis ima, kaže, toliko je, dakle, na stepenu jačine, jači je, kaže, od onih hadisa koji govori o vitr namazu. I oni koji govore o bismili da se uči, dakle, kada učimo, dakle, prije fatihe u namazu, tako dalje, tako dalje. Dakle, nekoliko tih stvari kaže vjerodostojni jači je od svih tih hadisa. Ali naredba klanjanja džume namaza je na stepenu suneta. Ona nije, dakle, vađib, nije obavezna. U početku islama, kako kažu islamski učenjaci, podijelili su tu, napravili su jednu liniju, pa kaže, u samom početku bilo je obavezno okupati se kada je bila džuma namaz. Dok kaže, kasnije je to bilo preporuka. I Allah poslanik to, sallallahu alejhi ve sellem, preporučio. Ali vidimo koliko ashaba je to prenijelo i koliko su držali do toga, možemo dakle vidjeti da je to pritvrđeni sunnet Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I kada god imamo priliku da ga izvršimo, trebamo ga izvršiti. On se dakle izvršava od, kazali su islamski učenjaci, od akšam namaza, četvrtka, dakle, od večeras kada dođemo kući, pa do džume namaza sutradan, dakle, u petak. To je taj period, dakle, kada se računa da se okupao za džumu, kada se računa da se okupao, dakle, na dan petka. Koji je detalj važan ovdje da spomenemo i o kome uvijek moramo voditi računa? Kada se radi o fikhu, kada se radi o propisima koji imaju ovako uvijek neke nijanse, prva od njih jeste da uvijek ima više mišljenja. To neka nam uvijek bude jasno. Za sve uvijek ima više mišljenja. Tako da ono što ja kažem iz ovog mihraba, neko će iz drugog mihraba ili mimbera kazati možda drugačije. Ja imam svoje argumente, on ima svoje i sve je to, alhamdulillah, ispravno. Na nama je čega ćemo se pridržavati. Ali čućemo, ako bude večeras, dakle, iz primjera, ne smije to biti, eto ja mislim onako pa ću ja tako postupiti. Nego moramo imati argumente za ono što radimo. To je veoma važno. Druga stvar koju moramo razumjeti jeste
kada je Allahov poslanik nešto uradio, nešto kazao, odobrio, zabranio, moramo se vratiti na to vrijeme, mjesto, okolnosti, kad je to izrečeno, kad je to kazano. Tek kada se vratimo, malo historijski, vratimo se unazad 1400 godina u Meku, u Medinu, u te okolnosti kako su ljudi živjeli, tek tada će nam mnogi stvari postati same jasne. Veoma važno, dakle, da kada čitamo fik i fikske propise, moramo i tekako o tome razmišljati. Kada se spominje, dakle, da je, imam učenjaka koji kažu da je obavezno okupati se na dan petka. Kažu da je to vađib. Dakle, velika većina kaže da je to sunnet, a to nije obavezno. Pa kada je Abdullah ibn Abbas otišao u Irak, kaže stanovnici Iraka, između ostalog, prvo što su ga pitali, kaže, bilo je, je li vađib da se kupamo na dan petka? Ljudi pita ono što im je teret. Znam se sad čovjeka koji radi i mora se, dakle, okupat. Mora otići dok će da se okupa pa da stigne na džumu. Ne može da uspije jednostavno. Na nas također ljudi koji rade. Ne može svako da ispuni taj uslov. I kaže, bilo im je to teret. I Abdullah ibn Omer, kao je li poznatog ashaba i alima, pitaju oni, je li nam obavezno da se kupamo na dan petka zbog džume namaza? Pa je Abdullah ibn Abbas objasnio im slikovito. Kaže, mi smo nosali vunenu odjeću. Mi smo nosali vunenu odjeću. Bili smo siromašni. A kaže, mjesto gdje smo živjeli, bila su izrazito topla. Znamo kako su područja, tako, Mekke i Medine. Vidimo ovih dana kod nas, kada ugrije preko 30 stepeni, jel tako, kuha. Zamislite još vuneno šta na sebe da obučete. I kaže, dođemo u džamiju, a kaže, plafon bio nizak. Vidite, sada klima ima, alhamdulillah. Zamislite da Almede nije upalio. Bili bi mokri. I kaže, mi smo se znojili. Odjeća na nama bi bila sva mokra. I kaže, počeli bi tako da se osjeti neprijatan miris. Počeli bi da se čujem. Smrdilo. I kaže, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, na najljepši način. On bi se, kaže, popeo na minber i onda bi kazao, kada hoćete da dođete na džumu, okupajte se. Subhanallah. Gledajte kako je to Allahov poslanik pomalo povezao sa ibadetom. Dakle, zamislite da on kazao ljudima, vi neprijatno smrdite. Ili neprijatno, kako bi to ružno izgleda, naravno sad smiješno. Ali izgledalo bi ružno. Da Allahov poslanik kaže ljudima, vidite, što on kaže? Kada hoćete da dođete na džumu, ona vezuje za ibadet, za propis. Kaže, okupajte se. Iz početka je to bila obaveza. Pa se ljudi kupali. Dakle, da ne bi se dešavala ta neugodna situacija. Evo, mi se nalazimo u Tabačkom mesdžidu. Mnogi od vas znamo zašto je on napravljen. Oni koji ne znaju, samo ću ja kratko. Tabaci su, dakle, koža. Ljudi koji su radili sa kožom. Također, tako koža smrdi kada se radi sa njom, posebno u toplim danima. I oni su radili, pa bi se njihova odjeća, dakle, čula. Imala bi neprijatan miris. Pa su napravili mesdžid kako bi ne bi ezijetili ljude u carevoj džami, u begovoj džami, u čaršijskoj. Kako ne bi drugima smetali, oni su napravili sami sebi mesdžid. Jer njima je li tako kada tvoja odjeća i moja se isto očuju, ili tako nam i to ne osjeti, naviknemo se na miris. Jer cijeli dan rade s tim. I odatle jeste u stvari tabački mesdžid. Jedna samo paralela. Da vidite, dakle, to vrijeme kada Allahov poslanik kaže kada hoćete na džumu, okupajte se. I evo sada, dakle, ovaj tabački mesdžid. Samo onako slikovito da to razumijemo. Postavlja se pitanje kada i kako se treba kupati. Svako od nas zna tako od mali nogu kada kažemo kupanje, znamo šta je kupanje. Međutim, kada se spominje propis kupanja vjerski, on ima određene nijanse koje bi ja večeras sa vama htio da podijelim. Neki od vas, sigurno mislim mnoge, ste znali, ali ima neki ovako koji su zanimljive, koji su predmet istraživanja, da bi se došlo do njih da se vidi, dakle, te neke nijanse. Ja bih htio večeras sa vama da podijelim, mislim da su korisne i da će nam svima ako bude biti od koristi, zato što to nam treba
to primjenjujemo svakodnevno u svome životu. Kada su islamski učenjaci govorili o tome ko se treba kupati, kazali su dakle, da postoji pet kategorija kada je čovjek obavezan da se okupa. Dakle, ovo govorimo o obaveznom kupanju. Kada čovjek, dakle, dužan, ima obavezu da se, da se okupa. Prva situacija kaže muškarac i žena poslije spolnog odnosa. Desilo se, dakle, izliv sjemena, odnosno spermi, ili se ne desio, oni su obavezni da se okupaju. Ukoliko se muškarac ili žena, osoba, probudi, a na svojoj odjeći osjeti ili vidi tragove, dakle, od sjemena, također su dužni da se okupaju. Ukoliko muškarac ili žena zbog nadražaja i strasti u budnom stanju desi se izliv sjemena, također su dužni i obavezni da se okupaju. I posljednje dvije kategorije se vezuju za, za žene, to jest žena posle hajza, odnosno mjesečnog pranja, i posle nifasa. Dakle, posle postporođajnog pranja dužni su i obavezni da se okupaju kako bi mogli izvršavati ibadete. Dakle, to je onih pet stvari koji su kazali islamski učenjaci kada je čovjek obavezan, dakle, mora da se okupa. Kako se kupati? Od Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, naučili smo da čovjek kada hoće da se okupa vjerski, dužan je dvije stvari. Obavezan je, dakle, dvije stvari. Isprati usta i nos i saprati cijelo tijelo. Isprati, dakle, usta i nos, po mogućnosti ali grlo, nos i saprati cijelo tijelo, da nijedan dio tijela ne smije ostati suh. Oprati cijelo tijelo. Sada dolaze red nijanse. Ti se okupao, a nisi isprao usta i nos. Šta ćeš uraditi? Sada ponovo da se kupaš, ili tako, žuriš, ode voda, potrošio se bojler. Šta će čovjek uraditi? Dakle, otiće samo i isprati usta i nos. Ukoliko dakle, čovjek zaboravi, a ispere usta i nos, ono što je dakle, fars obavezno, ispunio se jedan fars, dakle drugi, zapravo se cijelo tijelo, posušio se, možda si se i obukao, a sjetio se da si zaboravio dakle, usta i nos da ispereš, samo ćeš, kaže, otići ponovo i ispraćeš usta i nos i time ćeš dakle, imati i gusul i abdest. Nećeš morati ponovo posle toga da uzimaš abdest. Desi se situacija da si možda se spremio i obavio namaz, a sjetio se da nisi oprao usta i nos. U toj situaciji vratit ćeš se, oprati usta i nos i ponoviti namaz. Dakle, vratit se, oprati samo usta i nos, jer oprali smo već jednom cijelo tijelo, i onda ćemo ponoviti naš namaz. Kada su u pitanju suneti Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada je u pitanju kupanje, Allahov poslanik je preporučio da prije kupanja uzmemo abdest. S tim da ne peremo noge. Dakle, prije kupanja uzeti abdest, s tim da nećemo oprati noge. Da li uzeti, dakle, one obavezne farzove abdesta, lice, jeli, ruke do iza laktova, kosu, ili ćemo cijeli abdest po tri puta, to je sada do nas, a to je sunet. Dakle, ovdje želim da povučem liniju da razumijemo ono što moramo od onoga što ne moramo. Dakle, ono što moramo, rekli smo, usta, nos i cijelo tijelo sabrati. To je ono što moram. Suneti su uvijek ono, tako ko hoće, naravno, svoj iman da poveća, da poveća slijedeње Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, on će to uzeti i praktikovati. Dakle, prije gusula oprati svoj spolni organ i uzeti abdest, bez dakle, pranja, bez pranja nogu. Onda se okupati, i kada se okupamo, nakon toga samo oprati na kraju, oprati noge. Još jedan detalj koji bih htio da spomenem, a koji se dešava možda svaki put kada se čovjek kupa, jeste da čovjek, odnosno kada sad spomenem čovjek, mislim na muškarca i na ženu, da ne detaljizujemo, ima potrebu da vrši malu nuštu. Zbog zvuka vode,
ili zbog, jel tako, fizičke potrebe. Samo da, zato što nije prije možda otišao WC i izvršio malu nuždu, ima potrebu da učini malu nuždu dok se kupa. Kako postupati u toj situaciji? Dakle, veoma važno je još jednu stvar da razumijemo, kako bi razumijeli ovo o čemu hoću da vam kažem sad. Naićete na hadis gdje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da čovjek, žena, ne mokre, ne vrše malu nuždu na mjestu gdje se kupaju. No kaže, otiđite na drugo mjesto kada završite kupanje, pa se pomokrite. Sada kao na početku želim vas vratiti 1400 godina nazad, kako se kupao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a kako se ti i ja danas kupamo. Allahov poslanik i ljudi u to vrijeme imali su korito, veći leđen, lavor, kako god hoćete, u kojem je bila voda. Vodu koju bi zahvatili i posipali po sebi, vraćala bi se gdje? U lavor, u svoj leđen. I istom vodom bi se, znači uzimala bi istu vodu i kako bi se lazila niz njih, išla bi u isti lavor. Odatle imamo onaj, je li dozvoljen čovjeku da se, ako se kupa sa ženom, a ona je ili on džunup, posle nje da se okupa. Ako ona, dakle, sa sebe dženabe skinula, je li njem dozvoljeno? Dakle, ako se voda ne vraća u istu, zašto se postavlja to pitanje? Dakle, vraća se voda u istu posudu, iz iste posude, tako se ljudi kupali. Tako je bilo vrijeme. To su bila neke normalne okolnosti. Zato je, kažem, veoma važno da se vratimo u te okolnosti, kako se to dešavalo. Danas imamo situaciju gdje uvijek ti dolazi nova voda. Dolazi ti nova voda, stara voda odlazi. Je li tako? I sad se postavlja ovo pitanje, dakle, oko da li čovjek može? Naravno da može. Dakle, da vrši malu nuždu u toku kupanja. Ali treba da to izvrši, dakle, na propisan način. Treba da čučne. Dakle, i muškarac i žena. Dakle, treba iz zdravstveni, iz vjerski, iz higijenski razloga, iz svakog drugog razloga. Dakle, treba da čučne kada vrši malu nuždu. Bez obzira da li se radilo, ne znam, kadi, tuš kabini, neko većem kupatilo i tako dalje. Nije važno. E sad, desilo se da čovjek izvrši malu nuždu u pola kupanja. Da li mu je ispravno, dakle, abdes, gusul, šta će raditi? Ukoliko je izvršio malu nuždu u pola kupanja i planira se još jednom saprat poslije cijelo tijelo, ali kada poslije mokraće, poslije, dakle, obavljene male nužde, sapere cijelo tijelo, imat će i gusul i abdest. Jer je, dakle, ispunio uslov prije toga ako je oprao usta i nos, kasnije saprao cijelo tijelo, dakle, imat će i gusul i abdest. Međutim, ako se desi da čovjek poslije kupanja završi sa kupanjem, zavrneš vodu i izvrši malu nuždu, onda će morat ponovo da uzme abdest. Nadam se da smo bili ovdje jasni. Još jedna stvar koja je zanimljiva, veže se za žene. Postavljalo se uvijek pitanje i uvijek se to spominje, kada se spominje kroz hadise, žene su prije vezale pletenice. One koji su trajale malo duži. Dakle, nisu toliko, nisu... I danas ćete vi vidjeti, ne znam, često i muškarce, neke umjetnike, nazovimo ih, one pletenice uz glavu. Je li tako? Ja sam nikad to htio kad sam imao dug kosu, ali nije mi nikad uspjelo. Neće morat rasplest kosu, nego bitno je da voda dođe do korijena kose. Dakle, bitno je da voda dođe do korijena kose. To važi, dakle, posebno za većinu muškarcima, ja sada kraću kosu. Dakle, ali oni imaju dužu kosu da znaju. Dakle, žene koje imaju pletenicu, nebitno, dakle, neće morati svaki put da raspletu pletenicu, nego će biti dovoljno, dakle, da korijen kose, da svoj korijen kose saperu. Još jedna veoma važna stvar koju bih htio na kraju spomenuti, tiče se jednog događaja, također se vezuje za Abdullaha ibn Abasa. Jedne prilike, kaže jedan od ashaba, sjedili smo u džamiji, nas trojica, a kaže, Abdullah ibn Abbas je klanjao.
Pa kaže, ušao je neki čovjek u džamiju i pitao je, ima li ovdje muftije? Misleći nekoga da mu izda fetvu. Dakle, ne muftija kao danas što imamo muftiju. I kaže ova trojica, bujrum, kaže, kao kod nas kad sjede za kahvom, pa dođe neko s pitanjem, kaže, bujrum, samo rašetaj pitanje, spremni se. Kaže on, desi mi se da poslije mokraće, poslije vršenja male nužde, kaže, izađe mi sjeme, izađe mi sperma. Šta da radim? Kaže, on je, okupaj se. Kratko jasno. Muftija. Kaže, okupaj se. Kaže, čovjek, da vas Allah nagradi. I otišao, kaže, slaveći Allah, subhanallah, alhamdulillah, drago mu što je dobio odgovor. Kaže, Abdullah ibn Abbas je brže i bolje završio namaz. I kaže, zovite čovjeka, vraćajte čovjeka nazad. Kaže, on njima, kako ste dali odgovor na ovo pitanje? Je li po Allahovoj knjizi? Kaže, on ne. Jeste li, kaže, po sunetu Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, oni ne. Jeste li, kaže, po praksi ashaba, vaših prijatelja? Kaže, ne. Pa kako ste dali? Pa kaže, onako mi mislimo. Logično. Kaže, trči, vraća ga nazad. I kaže, jedan otišao i vratio čovjeka nazad. I kaže, on je muđi i pita ga Abdullah ibn Abbas, kada ti se to desi, jel osjetiš ti nadražaj? Kaže, čovjek, ne. Kaže, jel osjetiš trnce kada ti se to desi, kada izlazi iz tebe? Kaže, on, ne. Kaže, Abdullah ibn Abbas, tako mi je Allaha, to ti je od zime. I kaže, ti nisi dužan da se kupaš, nego samo da uzmeš abdest. Subhanallah. Ti, kaže, nisi dužan da se kupaš, nego samo da uzmeš abdest. Nepoznavanje vjerskog propisa može ubiti čovjeka. Bukvalno. Može ubiti čovjeka. Na kraju ću spomenuti onaj primjer kada jedan od ashaba bio ranjen, pa od bola, jeli, zaspao je i od bola desilo mu se da mu izašla sperma. Pa kada se probudio, vidio je na svojoj odjeći, dakle, mokro. I pitao ljude šta da radi. A hladno, on ranjen. Ovako on isto rekao, okupaj se. I čovjek se okupao i preselio. I kada su došli Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, šta on kaže? Teška rečenica. Kaže, ubili ste ga, Allah vas ubio. Subhanallah. Ubili ste ga, Allah vas ubio. Šta znači nepoznavanje propisa? Bukvalno, dakle, možemo ubiti čovjeka. Zato je veoma važno da o tim stvarima učimo, da za te stvari, ako ne znamo, pitamo. U islamu nema tabu temi i ne treba ni o jednom pitanju islamu da bude sramota govoriti. Dešavalo da se dođu, a iši, kaže, majko pravovjerni, stid nas je, ali moramo te pitati. Ona kaže, pitajte kao što bi svoju majku pitali, jer ja jesam vaša majka. Pa su oni pitali o tim nekim pitanjima. Dakle, ne, kada se desi da ne pitaš, onda ćeš pogriješiti. Dakle, nemojmo da se ustručavamo za pitanja za koja nismo sigurni, ne znamo odgovore, a ovako ukazali bi u narodu škakljiva su. Nađemo nekoga kome vjerujemo, koga smatramo autoritetom i nekoga ko zna i pitajmo. I ove nijanse, i ove finese, jer sve se to dešava svakome od nas. Evo sada kada sam ja spomenuo, svakome se ovo dešava. I to je svakodnevnica. Ali veoma važno da te propise znamo. Molim Allaha Dželešanu da se on počasti, da budemo od onih koji će iskreno sprovoditi našu vjeru u djelo. Da budemo od onih koji će iskreno vjerovati. Da budemo od onih kojima će se Allah smilovati i oprostiti naše grijehe. قولوا قولي هذا واستغفروا الله لي ولكم آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين Gospodaru naš počasti nas i nemoj nas poniziti. Gospodaru naš oprosti nam grijehe a nemoj nas kazniti. Gospodaru podar nam svaki hajr i svako dobro na ovom i na budućem svijetu i zaštiti nas od džehennemske vatre. Molimo te, Gospodaru, za svako dobro za koje te molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.
Gospodar, zaštite nas svakog zla za koje kod tebe utočište traže tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, Gospodar, oprosti nam naše grijehe. Oprosti nama prisutnima i našim odsutnima. Oprosti svima, Gospodaru, koji su iskreni pred tobom. Oprosti svima, Gospodaru, koji padaju tebi na seždu. Oprosti onima, Gospodaru, koji ne padaju tebi na seždu, a imaju iskreno srce i želi da ti se vrati. Molimo te, Gospodaru, vrati pa da zajedno sa nama tebi na seždu padaju. Molimo te, Gospodaru, da nam se smiliješ, da nam oprostiš naše grijehe. Molimo te, Gospodaru, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, Gospodaru, da Kur'an u svojim životima živimo. Molimo te, Gospodaru, da nas drugi po Kur'anu prepoznaju. Molimo te, Gospodaru, uputi nas na pravi put. Molimo te, Gospodaru, da iskreni u svojoj vjeri budemo. Molimo te, Gospodaru, da budemo od onih koji će iskreno vjeru razumjeti. Molimo te, Gospodaru, učvrsti nas na tvome putu. Molimo te, Gospodaru, da se ti nas ne zastidiš na ovome i na budućem svijetu. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ridwanillahi ta'ala. Al-Fatiha.